Večerašnje izdanje emisije Puls grada počinjemo razgovorom sa našim večerašnjim gostom, to je predsjednik Skupštine opštine Pale, gospodin Damjan Škipina. Gospodine Škipina, dobroveče i dobrodošli u emisiju Puls grada. Dobroveče i vama i vašim gledalcima i bolje vas našao. Evo, kod mene u ruci ovdje dnevni red za 8. redovnu sjednicu Panjanskog parlamenta, ujedno i posljednju za ovu godinu. Neke tačke koje će privući sasvim sigurno najviše pažnje i javnosti, a i odbornika, to je predlog odluke o usvajanju budžeta opštine Pale za narednu godinu i predlog odluke o izvršenju budžeta opštine Pale za narednu godinu. Pa evo, nešto više ovako da dan prije te sjednice malo upoznamo javnost. Pa da, tako je sigurno. Budžet je uvijek aktuelan i uvijek izaziva najviše pažnje. Što se tiče budžeta, možemo biti zadovoljni. Vidjeli ste da je prijedlog budžeta za 2022. godinu 16.600.000 maraka. Budžet ima stalni kontinuitet rasta. Ako se sjetimo, 2016. taj budžet opštine Pale bio je 8.000.000 maraka. Ono što je vrlo bitno naglasiti da 5.000.000 maraka ide za investicije, što govori da je ovaj budžet investicioni, razvojni. Također ono što je vrlo bitno naglasiti da su redovni poreski prihodi za oko 3.000.000 maraka veći od redovnih rashoda, što i tekako govori da je budžet opštine stabilan. Vidjeli ste da ima dosta stvari koje će se raditi kad govorimo o investicijama u narednoj godini, a koje nisu uvrštene u ovaj budžet, koje nisu predviđene ovim budžetom. Skupština grada je planirala nekih 200.000 maraka za adaptaciju mjesne zajednice Mokro. 100.000 maraka smo planirali iz opštinskog budžeta za mjesnu zajednicu Podgrab. Tako da ove godine posvećujemo pažnju i malo više u odnosu na ovaj neki prethodni period ruralnim mjesnim zajednicama. Ono isto što još nije vidljivo kroz ovaj budžet je investicija treće faze ovog vodovoda, odnosno podstavnog cjevovoda sa Vrela Prače na Jahorinu. Vrijednost te investicije u ovoj trećoj fazi je preko 800.000 maraka. Također, kad govorimo o vodosnabdijevanju i ono što je iz razvojnog ciklusa iz Vlade Republike Srpske izdvojeno za narednu godinu, je i 446.000 maraka za vodovod Brezovice. Očekujemo i nastavak izgradnje muzeja u Palama. Imamo obećanje i ministra Ćorića da će doći do rekonstrukcije saobraćajnice Pale Prača. Očekujemo naredne godine i završetak već započete rekonstrukcije puta Pale Jahorina. Tako da su to sve neke stavke koje se tiču investicija, a nisu predviđene ovim budžetom, a već smo naglasili da je u budžetu 5.000.000 maraka predviđeno za investicije. Pa kao što rekao, sljedeća naredna godina bit će godina koja će se mnogo raditi, koja će se mnogo investirati. A kako ocjenjujete evo ovu godinu koja je već na izmaku, još koji dan je ostalo? Nije ni ova godina bila ni malo spora, nije ni ove godine, tako reći, malo toga urađeno. Šta je to što izdvajate, što je urađeno i naravno koje su to odluke koje su najvažnije bile, koje su usvojene na Panjanskim parlamentima? Pa tako je ove godine urađeno dosta toga. Završen je park koji smo obećali, početak izgradnje ovog, kako se zove, muzeja koji smo spomenuli malo pre. Moram samo da naglasim ovo, zaboravio sam dvije velike investicije koje će također od 2022. da budu započete, a vidjet ćemo hoće li biti i završene, a to je izgradnja Fakulteta fizičke kulture. Vrijednost tog projekta je preko 5.000.000 maraka i početak izgradnje policijske uprave Istočnog Sarajeva. Vrijednost tog projekta je negdje oko 7.500.000. Vlada je već donijela odluku i na proljeće očekujemo početak i tih radova.
kad govorimo o nekim privatnim investicijama, tu je Frukta Trade. Očekujemo i tu zaposlenje nekih 30 do 40 ljudi, odnosno 30 do 40 radnih mjesta, tako da možemo biti zadovoljni kad je u pitanju opština Pale i naravno uz pomoć vlade i ovaj zamajac koji su Pale dobile zahvaljujući Jahorni, zahvaljujući turizmu, možemo biti zadovoljni kako se to razvija. Pitali ste me za neke najbitnije odluke, je li tako? Da, ovaj godin. Pa bilo je dosta odluka bitnih. Ono što bih ja možda izdvojio kao bitno, a tiče se punjenja budžeta i to možemo reći da je dizanje rente i uređenje kad je u pitanju Jahorina. Po tom osnovu bi trebali u budžetu osjetiti određen priliv sredstava. Također promijenili smo zone i sljedeće godine planiramo nešto po tom pitanju manje raditi, ali recimo Ravna planina koja je sad dosta atraktivna i interesantna investitorima, bila je van obuhvata, van regulacionog plana i opština nije imala prihod od rente i uređenja za taj dio, a svakako da ima obavezu kad su u pitanju izgradnja infrastrukture. I to područje Ravne planine, naravno sem platoa Ravna planina koju smo proglasili za zaštićenu zonu, proglasili smo trećom zonom i u buduće ćemo i sa tog područja imati određen prihod. Ono što je još bitno tiče se utvrđivanja vrijednosti na nepokretnosti. Tu smo kroz povećanje vrijednosti nekretnina na Jahorini također očekujemo u narednoj godini. Dosta je nesređena situacija kad je u pitanju poreza nepokretnost. To je direktni prihod opštine, ali koji nije bio vidljiv i nije bio tako iskazan, naročito od fizičkih lica u nekom prethodnom periodu. Uglavnom iz razloga što ljudi nisu prijavili svoje nekretnine. Ljudi su iz Srbije, iz Hrvatske, iz Federacije i bilo odakle, kupili određene nekretnine na Jahorni, apartmane, vikendice, nisu to prijavili u poresku upravu i opština nema od tih fizičkih lica adekvatnu priliv sredstava koji bi trebalo da imamo. Ušli smo u jednu analizu, radimo, na tome u narednoj godini bi i po tom osnovu očekujemo da ćemo imati značajan prihod, jer dosta smo uradili na mapiranju takvih objekata i takvih lica, bit će obaviješteni da moraju u skladu sa zakonom prijaviti svoju nekretninu i plaćati ovaj prihod, a na ovoj sjednici sutra ćemo donijeti odluku o, naravno, s obzirom da su cijene nekretnina na Jahorini značajno skočile i taj prihod od poreza će rasti. Opominjamo neke bitne investicije koje su urađene u ovoj godini ili započete, koje će biti iduće godine i sve to sa najmlađim sastavom u Panjanskom parlamentu u istoriji. Nekad početkom ove godine smo u jednoj drugoj emisiji razgovarali o tome, tada ste rekli da vjerujete u ovaj sastav, da vjerujete u mlade ljude i da vjerujete da su oni nova snaga u tom, da kažemo, političkom smislu. Da li ste još uvijek istog mišljenja, kako ocjenjujete generalno rad Skupštine? Pa dobro, evo jedna godina je iza nas, ne mislim ništa drugačije. Smatram da je jako kvalitetna ekipa odbornička, da imaju energiju, da razumiju, da hoće da sarađuju, da hoće da rade. Nisu oni klasični, čak evo sad govorimo i kad govorimo o opoziciji, nisu oni klasični oportunisti koji negiraju sve što je prijedlog pozicije, s druge strane ni pozicija nije isključiva prema opoziciji. Evo mogu da kažem i ovo da smo u ovom periodu između nacrta budžeta i ovog prijedloga budžeta koji ćemo sutra, nadam se, usvojiti bez problema, imali nekoliko sastanaka i sa opozicionim odbornicima gdje smo uvažili njihove stavove, njihova mišljenja, neke prijedloge. I ja očekujem da će sutra
ovaj prijedlog budžeta biti jednoglasno usvojen. Tako da opet kažem, smatram da je vrlo kvalitetna ekipa ljudi, da žele da rade, da su vrijedni, pametni i da će se taj neki rad i značaj odluka koje smo donosili u ovom prethodnom periodu i koje donosimo tek u narednom periodu vidjeti i doći do izražaja. Gospodine Škipina, hvala vam najljepše na izdvojenom vremenu. Mi se nadamo da ćete na sutrašnjoj sjednici usvojiti te najbitnije odluke koje su na dobrobit i na korist građana Pala. Hvala vam. Nadam se. Poštovani gledalci, bio je ovo predsjednik Skupštine opštine Pale, gospodin Damjan Škipina.